أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. فواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو جهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. Sljedeća stvar, Allah vam dao svako dobro, koju želim da napomenem, kažem, skrenem pažnju. Kada je u pitanju mjesec Ramazan, mjesec ibadeta, mjesec približavanja Allahu tebareke ve taala, draga braćo, jeste pitanje namaza. A to je da znate, Allah vam dao svako dobro i znate da Allah dželešanu u Kur'anu namaza naredio na jednom mjestu. A namaz da se naređuje na toliko mjesta. Na preko 80 ili skoro 100 mjesta da Allah dželešanu naređuje obavljanje namaza. I zato koliki je, da kažem, apsurd kod ljudi da ne obavljaju namaz, a da postoji mjesec Ramazan. Ne samo to, nego pogledajte kako ljudi, na primjer, vidi nekoga ne posti, ljudi kaže ne posti. Međutim, kad vide čovjeka da ne obavlja namaz, normalna stvar. Znači, draga braćo, namaz je iznad posta. Međutim, ono što želim ovdje sada da skrenem pažnju, jeste pitanje namaza u džematu. I obavljanje namaza u džematu. Ovdje neću sada da govorim o korištenju vremena u Ramazanu, o tome ćemo ko Bog da govoriti. Da govorimo o propisu namaza u džematu, i o tome ćemo također govoriti. Nego da govorimo o vrijednosti namaza u džematu. I o vrijednosti da čovjek porani u džemat. Jer želim samo ovdje jednu napomenu da kažem, da ne moram uvijek sebe odgajati da li je neka stvar vađib ili je neka stvar sunnet. To je pogrešna stvar prilikom odgoja. Pogrešna metoda. Treba se znati da li je neka stvar vađib ili nije vađib. Zato što se nekad može zadesiti. Da znaš, nije isto ostaviti vađib, nije ostaviti sunnet. Međutim, osnovi kada nešto činiš. Znači, činiš zato što je to učinio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Činiš zato što u toj stvari je velika nagrada. Tako čovjek odgaja svoju dušu. Od tih stvari jeste namaz u džematu, koji ima tolike odlika. Od tih odlika jeste da je namaz u džematu bolji i vrijednije 25 ili 27 puta nego da klanjaš sam kod svojoj kući. Međutim, ono što je došla vrijednost kada je u pitanju džemat, jeste da čovjek porani u džemat. Znači, ne da dođe u džemat da kasni, da, na primjer, da dođe poslije ezana, niti da zakasni na farz i tako dalje, nego je došla vrijednost da čovjek požuri i da dođe u džamiju prije ezana, što je moguće. I zato sam ti ovdje samo, s obzirom da mislim da je ovo, da kažem, velika, jeli, da kažem, prigoda spomenuti za mjesec Ramazan, za mjesec dobrih dijela, a to je da spomenem stvari koje je spomenuo šejh Abdullah Džibrin rahmetullahi alejhi. Također jedan od velikih poznatih šejhova, znači koji je spomenuo 14 posljedica. 14 negativnih posljedica kašnjenja u džematu. Ne 14 negativnih posljedica neobavljanja namaza u džematu, ne, nego 14 negativnih posljedica kašnjenja u džematu. Kašnjenja i žurenja u džematu. Pa tako prva od tih posljedica jeste što čovjek ne dolazi na namaz sa smirajem. A ono što je došlo u sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, naredba jeste da čovjek kada ide na namaz, da ide kako? Da ide smireno. Znači da ide smireno, da ima sakina wal waqar. Da ide sa smirenošću. Međutim, kada čovjek žuri, onda čovjek dolazi sa brzinom. I gubi ovu nagradu. I gubi ovu stvar koja je došla na jeziku Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naravno, ovdje dolazi da čovjek prethodno treba svoje obaveze da uskladi sa namazima. Pa mi mnoge stvari u životu uskladimo naspram određene stvari, naspram posla, naspram fakulteta, naspram kafije sa prijateljima. E tako isto dosta stvari možeš uskladiti na osnovu namaza. Pa tako od prvih tih stvari jeste da dođeš na namaz sa smirenošću. Ako ne dođeš sa smirenošću, znači gubiš vrijednost koja je došla u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je prva stvar. Sljedeća stvar jeste da gubiš nagradu onoga koji porani u mesdžidu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ko što je došlo sa imama Buhari Muslima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu,
Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men gada ila al masjid awraha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada awraha. Kaže ko porani u masjid jutrom ili večeri, znači ovdje ako uzmemo da gada znači poraniti u masjid, dok neki kažu ko ode. Međutim, ako kažemo da ode znači ko porani u masjid jutrom ili na večer, kaže Allah jalla šanuhu mu u jannatu pripremi svaki put kada porani, kada ode u masjid, Allah jalla šanuhu mu pripremi gozbu, da tako kažem. Pripremi mu jannatu. Znači koja će ga čekati ako boda kada uđe u jannat. Zašto? Zato što su džamije Allahove kuće. I onaj ko dođe u nečiju kuću, on zaslužuje šta? Da bude ugošćen. Pa je tako Allah tabarak wa ta'ala pripremio nagrad za onoga ko dođe u džamiju, svaki put kada dođeš u džamiju, Allah jalla šanuhu ti je primio nešto sa čim će te ugostiti. Međutim, ta nagrada je gdje? Ta nagrada je u džennetu. I čeka koga? Čeka onoga koji porani u masjid. Svaki put kada kreneš rani u masjid, znaj da te čeka nagrada za tvoj odlazak u masjid koji ti Allah jalla šanuhu pripremio u džennetu. Sljedeća stvar jeste što čovjek kada žuri u masjid, kada žuri na namaz, znači tada izgubi jednu nagradu koja se zove što više koraka. Kada čovjek krene na vrijeme u džamiju, znači u nama kaže da je pohvalno da ideš kraćim koracima. Da ideš, znači šta? Kraćim koracima. To jeste da napraviš što više koraka. Zašto? Zato što je u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem došlo da je od nagrade, da je znači od velike nagrade, da Allah tebarek da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže hoćete li da vas uputim na ono što vam briše grijeh. Pa su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekli hoćemo. Pa kaže wa kathratul khuta ila al masajid. I mnoštvo koraka ka mesdžidu. I svaki tvoj korak je brisan jednog grijeha i povećanje jedne deređe. I povećanje jedne deređe u džennetu. I zato još jednom kaže, znači pohvalno, ulema spominje, kad govori o pohvalnim stvarima, znači da čovjek kada ide na namaz, da ide polako. Znači da pravi kraće korake, to jeste da koraka što bude više do mesdžida, kako bi mu više grijeha, šta? Kako bi više grijeha bilo oprešteno. Zatim također od vrijednosti da čovjek porani u mesdžid, jeste zato što čovjek kada dođe u mesdžid ranije i kada čeka namaz, dobiva jednu veliku odliku. Ili da kažemo dobiva jednu veliku nagradu. A to je da Allah i tebarek ve ta'ala meleci donose salavat na njega. I ova stvar, draga braćo, nije mala. Ako se čini mala, razmisli zamisli o njoj. A to je da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kao što je došlo u hadisu u Buhari od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da čovjek kada porani u mesjid, kaže وَتُصَلِّ عَلَيْهِ الْمَلَائِكَةُ مَا دَامَ فِي مَجَلِسِهِ الَّذِي يُصَلِّي فِيهِ. I kada čovjek porani u mesjid, da meleci donese na njega salavat i da govore اللهم اغفر له وارحمه, Allah oprosti mu i smiluj mu se. Znači vi znate da je pohvalno da čovjek traži od svog brata muslimana da dobi za njega. Jel tako? Jer to je pohvalno. Da kažeš bratu, uputi Allahu dobu za mene, sjeti me svoj dobi, nemoj me zaboraviti, dobi tako da. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio Allahu poslanik, ali je tražio da sahaba da dove za njega. Pa zabilježi imam Tirmizi u svom sunan od Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhu, da Abdullah ibn Umar kaže istazantu Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem fil umra. Kaže zatražio sam od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da učinim umru. Fa adhina li, pa mi je dozvolio. Pa mi je rekao la tansani fi du'aika ya ukhi. Pa mi je rekao nemoj me zaboraviti u svojoj dovi, o moj mali brat. Rekao je kome Abdullah ibn Umar. I zamislite, znači, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da traži od Abdullah ibn Umara šta? Znači, da dobi za njega. E sada zamislite da za tebe dobi neko ko je poslanik. Znači, zamislite da ima poslanik od Allahovi poslanika, znači, koji dobi za tebe i kaže Allahu smiluj mu se oprosti. Allahu smiluj se Hasan, Allahu smiluj se Huseinu, Allahu smiluj se Adisu, da spominje tvoje ime, da ti govori Allahu smiluj se, Allahu oprosti. Zamisli Allahovi melek, Allahu melek, međutim ne melek, Allahovi meleki, množina. Wa tusalli alayhi al-malaikatu. I na njega donose salavat meleki. Koji kažu Allahu smiluj mu se, Allahu oprosti mu. Oprosti mu. Ima li kod nas da nije u potrebi za tom dovom? Nema. I zato je došlo više stvari u sunnetu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam, gdje meleki radi dobrih dijela donose salavat na koga? Na sahibiju tog dijela. Kao što je došlo isto tako s druge strane, da Allah i tabarak wa ta'ala meleci proklinju osobe radi određenih dijela. Radi određenih dijela, znači koji su učinili.
I zato nije mala stvar da te čovjek musliman prokune. A kamo li da te 10 muslimana prokunu? Kamo li da te poslanici prokunu? Kamo li da te meleci proklinju? I zato čuvajte se dijela u kojima je došlo proklinjanje Allahovi tabaraka u ta'ala meleka. I vodite računa u dijelima gdje je došlo da Allahovi meleki traže oprost radi tih dijela za tebe. A od tih dijela jeste da poraniš u mesjid, da poraniš u džamiju i da šta? Znači da čekaš namaz. Znači dođeš prije zana 5 minuta, znači ti 5 minuta Allahovi meleci donose salavat na tebe, to jeste Allahu dželle šanuhu, to jeste Allahu dželle šanuhu dove za tebe. Zatim također od odlika, znači odnosno od stvari koji od posljedica kašnjenja u džamat, jeste da čovjeka u velikom broju slučajeva mimoiđe, odnosno maši vrijednost prvog safa. A znate dobro što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kada je u pitanju vrijednost prvog safa, to je da ljudi znaju znači šta je u prvom safu i šta je u zan, znači pa kada ne bi našli osim da bacaju strelicu, znači bacali bi strelicu. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Khayru sufufi ar-rijali awwaluha." Da najbolji safovi za muškarce jesu prvi safovi. I zato znači ta vrijednost se postiže kako? Znači tako što čovjek porani mjesto. Također od posljedica kašnjenja u džamat jeste što te mimoiđe prvi tekbir. Znači, a također je došlo predaja kada je u pitanju prvi tekbir da se donese sa imamom, znači koji se prenosi od selefa, gdje se prenosi od prvih generacija. Od posljedica kašnjenja u džamat jeste da čovjek kada kasni u džamat u velikom broju slučajeva ostavlja sunnete. Znači ostavlja sunnete, znači oni koji se klanjaju prije. Pogotovo da kažemo ako se desi da klanja da zakasni na sabah namaz i tada ga mimoiđu sabahske sunnete. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko što došlo Buhari Muslimu, za sabahske sunnete kaže: rekata al-fajr, znači dva rekata sabahske sunneta, khairu min ad-dunya wa ma fiha, bolji su dunjalu kod onoga što je na njemu. I zato ne može dozvoliti znači da to va sar prođi. Znači u većini slučajeva kada čovjek zakasni u džamat, znači mimoiđu ga sunneti. A od toga je da čovjeka znaju mimoići sabahski sunneti za koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da šta? Znači da je vrijednost znači sabahski sunneta da su bolji od dunjaluka onoga što je na njemu. Od posljedica, znači od velikih da kažemo posljedica kada čovjek kasni u džamat, jeste, draga braćo, da ga prođe jedno veliko vrijeme, jedno mubarek vrijeme. A to je vrijeme između ezana i kameta. I zato vrijeme između ezana i kameta na jeziku našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allahovog miljenika, je došlo da je to vrijeme kada se doba ne odbija. Kao što je zabilježio imam Tirmizi u svom sunanu i hadis je hasan, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La turaddu du'a, ad-du'a la yuraddu bayna al-adhan wa al-iqama." Da se doba ne odbija između ezana i kameta. Znači to je vrijeme kada Allah tebareke ve taala prima dovu. Pa zato čim klanja sunnete, završi sa sunnetima, digne ruku i Allahu dželle šanu upućuje dove sve dok mu jezik ne prouči kamet. Znači to je vrijeme primanja dove. I zato još jednom kažem, znači koga maši ovo vrijeme, mašilo ga je veliko dobro. Znači mašilo ga je veliko dobro. Možete više mašilo, da kažem neko sa dunjaličke strane, da kažeš da te mašilo 100, 200, 300, 400, 500, 1000 maraka ili ne znam šta. Jer može to vrijeme da ti Allah dželle šanu primio jednu dovu u kojem tražiš da se otkloni tvoja neka nedaća, možda bi bila otklonjena. Znači od toga, znači od posljedica kašnjenja u džamat, Allah vam dao svako dobro, znači jeste da čovjek tada kubi nagradu ponavljanja za mujezinom. A znate da je došla velika nagrada, znači da onaj koji bude ponavljao za mujezinom, kada uči jezan, i ko poslije toga prouči dovu, Allahumma rabbe hadi da'vati tamme wa salati l'qa'ime, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Halat lahu šefa'ati yawm al-qiyama." Znači tom čovjeku će biti dozvoljen moj šefaat na sudnjem danu. Tom čovjeku će biti dozvoljen šefaat na sudnjem danu. Znači to je jedan od uzroka da čovjek dobije šefaat na sudnjem danu. Od posljedica kašnjenja u džamat jeste što u velikom broju slučajeva kašnjenje ili nevođenje računa u džamatu dovedete u taj slučaj da potpuno zakasniš u džamat. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kao što smo rekli, da je namaz u džamatu bolji 25 ili 27 puta od namaza, znači koji čovjek klanja pojedinačno. Od posljedica kašnjenja u džamat jeste isto tako da čovjek gubi vrijednost desnog dijela safa. Znači desni dio safa ima posebnu vrijednost. I zato je došlo u sunan Abu Davuda
da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da uistinu Allah njegovi meleki donose salavat na desne dijelove safova. Znači ono što je imama pa desno, znači meleki donose, Allah njegovi meleki donose salavat na one koji klanje u tom dijelu. Normalno šta to znači, kako se postiže ta vrijednost? Ta vrijednost se postiže da poraniš u džamat. Znači da poraniš i da zaslužiš desni dio saf. Znači neće sada ljudi svi kad dođu se otići desno, a da lijevo ostane prazno. Nego, znači ljudi su osnovi redaju. Međutim, vrijednost imaju oni koji budu na desnoj strani. Međutim, kako ćeš doći do te vrijednosti? Tako što ćeš doći ranije u džamat i što ćeš sjesti i čekati. I zato ćeš dobiti nagradu koja zvuči, koja glasi da Allah i njegovi meleki donose salavat, da donose salavat na te. Također, od posljedica kašnjenja u džamat, jeste da ako zakasniš u džamat i zakasniš na onu amin posle fatihije, znači da te mimo išlo veliko, da te mimo išlo veliko dobro. Jer Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže kao što je došlo u sahihu imama Buhari muslima debu Hurire radijallahu ta'ala anhu, da Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, kada jedan od vas kaže amin, wa qalati il malaiketu amin, i malaci kažu amin, pa kaže, ako se to amin potrefi sa aminova reka, kaže, bit će mu oprošteno ono što je prethodilo od grijeha. Bit će mu oprošteno ono što je prethodilo od grijeha. Znači, da vodiš računa, znači, ako budeš, znači, kada imam kaže wala dalin, kažeš amin, znači, ako to tvoje aminovanje potrefi aminovanje meleka, znači to je jedan od uzroka da ti grijesi budu oprošteni. Još dvije stvari koje ću spomenuti, a to je što da čovjek porani u mesdžid. To ukazuje, draga braćo, na jednu veliku stvar, a to ukazuje na tu stvar da je tvoje srce vezano za mesdžid. Znači onaj koji porani u mesdžid, to znači da je njegovo srce šta? Da je vezano za mesdžid. A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će Allah dželešanu na sudnjem danu sedmoricu staviti u svoj hlad kada ne bude drugog hlada sam Allahovog hlada. Pa kaže, ورجل قلبه معلق بالمسجد بالمساجد. I čovjek čije srce vezano za mesdžid. Znači tvoje čekanje namaza i tvoj boravak u džamii, u mesdžidu ukazuje da si jedan od sedmorice koji će biti u Allahu dželle šanu hladu kada ne bude drugog hlada sam Allahovog hlada. I Allahov robovi čovjek ne može biti da kažemo od onih koji žele ahiret. I od tragaoca i od onih koji žude za ahiretom, osim ako svoje srce ne veže za mesdžid. I ovo je jedna stvar koja je, tako da kažemo, danas znači zapostavljena. Danas ćeš malo naći omladine, znači koji porane u mesdžid, koji poslije namaza ostanu u mesdžidu, koji budu između namaza, da kažem, između akšama jacije u mesdžidu, koji vode računa u mesdžidu, o čišćenju mesdžida, održavanju mesdžida i tako dalje. I zato, da kažemo, znači, da vodiš računa u mesdžidu. Znači, tamo da počistiš oko mesdžida, da počistiš WC u mesdžidu. Znači ukazuje na veliku stvar. Znači na tvoju ljubav prema mjestu, prema Allahovoj kući. Znači na tvoju ljubav prema onima koji dolaze u Allahove tebareke ve taala kući i tako dalje. I zato Allah nam dao svako dobro, znači vodite računa o ovoj stvari. Znači ova stvar, ranjenje u mjestu, ukazuje na to da je tvoje srce vezano za mjestu. I posljednja stvar koju je spomenuo šejh rahmetullahi alejhi, da Allah dželešanu podari džennet, a to je zato što čovjek kada zakasni u mjestu, maši ga mnogo hajr. Jer u tom njegovom čekanju, znači kada dođeš 5 minuta, pa makar ili 10 minuta ili 15 minuta, znači tada ćeš učiti, znači tamo da dođeš tada da šutiš, znači meleki donose salavat na tebe. Znači da šutiš, da ništa ne radiš. Da čekaš ako i da šutiš, meleki donose salavat na tebe. A zamisli da ti sjediš, meleki donose salavat i da u tom vremenu upućuješ Allahu Đelešanu davu, da u tom vremenu učiš Kur'an, da u tom vremenu činiš istikfar i tako dalje. Znači zamisli kolika je to vrijednost, kolika je to stvar na hiretu. Znači, ovu stvar ne može razumjeti osim onaj ko razmišlja o ahiretu. I zato, draga braćo, ovu stvar svakako čovjek treba praktikovati. Međutim, ovu stvar posebno napominjem vam, Allah nam dao svako dobro da ovu stvar vodimo računa o njoj u Ramazanu. Jer Ramazan je najbolja prilika, znači, tako da kažemo, da zaradimo veliku nagradu. A od najvažnijih stvari koje općenito znamo, znači, od najvažnijih ibadeta jeste, znači, ibadet koji se zove namaz. A od stvari koji su najbitniji kada je u pitanju namaz, jeste namaz u džematu. I zato vodite računa o namazu u džematu, i da kažemo stvari koje zove da poraniš u mesdžid, jer pogledajte samo koliko te stvari maši, znači kašnjenjem u džemat, odnosno koliko stvari dobivaš i zaradiš kada u džemat dođeš ranije. Znači ovo je druga napomena koju sam mislio da skrenem, na koju sam mislio da skrenem pažnju, kada je u pitanju ovaj mubarek mjesec, molim Allah tebareke ve teala da učini
da ga dočekamo, da ga provedemo ibadetu i da izađemo iz njega, a da nam grijesi budu oprešteni. Wa sallallahu ala Muhammedinu wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam tislimu kathir. إني أنا سلفي على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح.